Dobar dan, želim uvaženi gledaoci pratiti vijesti tačno u podne. Predložit ću da dođemo do liste od 12 kandidata za sudije Ustavnog suda koji su svima prihvatljivi. Ukoliko ne dođemo do dogovora, mi ćemo u ime našeg kluba predložiti da se izvlače kandidati. Kazala je potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak nakon kolegijuma u parlamentu. Sjednica pravno-formalno prema njenim riječima ne može biti zakazana prije nego Ustavni odbor formira listu. Načelno je dogovor svih da se to što prije odradi. Ono što me raduje poslije intervjua, imam osjećaj da smo ozbiljno shvatili situaciju i da ćemo izabrati sudije, ocijenila je Bošnjak. 12. sastanak Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Crne Gore i Evropske unije biće održan danas u Briselu u hibridnom formatu. Predmet sastanka biće razmatranje stanja i napretka ostvarenog u okviru sektorskih pododbora i reforme javne uprave na planu usklađivanja s pravnom tekovinom Evropske unije, kao i rezultata koje je Crna Gora ostvarila u dijelu institucionalnih, zakonodavnih, političkih i ekonomskih reformi, uz projekciju planiranih aktivnosti od održavanja posljednjeg sastanka odbora u januaru 2022. godine, navodi se u najavi. Crnogorska vlada namjerava da objedinjenu luku Bar vrati u državno vlasništvo, rekao je premijer Dritan Abazović. Kako je saopšteno iz Abazovićevog kabineta, on je juče počeo pregovore o preduzimanju sa turskom kompanijom Port of Adria, koja upravlja dijelom luke Bar. Abazović istakao da vlada Crne Gore ima namjeru da objedinjenu luku Bar vrati u državno vlasništvo i da uz ozbiljan plan i uspješno poslovanje ona ostvaruje mnogo veće prihode nego što je to do sada bio slučaj, kaže se u saopštenju. Kako se dodaje, Abazović je poručio da su na dobrom putu da zaokruže tu transakciju i da imovinu luke Bar vrate u državno vlasništvo. Prethodnog vikenda, kada je zvanično počela skijaška sezona u Crnoj Gori, skijalište u Kolašinu posjetilo je oko 6.000 turista, od čega oko 2.000 skijaša, kazala je PR Nacionalne turističke organizacije Milena Vujović. Tokom vikenda, po nezvaničnim procjenama Ski centra Kolašin, bilo je oko 6.000 posjetilaca i oko 2.000 skijaša. To su odlični podaci i sudeći po tome, nastavak uspješne sezone će biti vrlo uspješan, kazala je Vujović u emisiji Dobro jutro Crna Gora na televiziji Crne Gore. Ako nastavimo ovim tempom, nadam se da ćemo moći da nadomjestimo neke eventualne gubitke koji su nastali u prethodnom periodu, dodala je Vujović. Posle jednodnevne pauze nakon 13 dana januarskih rukometnih šarolija, četvrtfinalnim utakmicama nastavlja se 28. svjetsko prvenstvo. U prvoj rundi nokaut faze gledat ćemo 7 istih reprezentacija kao i prije 2 godine u Kairu, uz Njemačku umjesto Katara, a jedina neevropska selekcija je Egipat. Ukoliko Španija, Danska, Švedska i Francuska prođu dalje, imaćemo situaciju kao na 2 od posljednja 3 velika takmičenja. Derbi dana je duel Norveške i Španije, koja je na međusobnih 11 takmičarskih susreta slavila 10 puta, ali je izgubila posljednji na prošlom evropskom prvenstvu. Parovi četvrtfinala su sljedeći. Od 18 časova sastaće se Španija, Norveška i Danska, Mađarska, dok će se od 20 časova i 30 minuta sastati Francuska, Njemačka i Švedska, Egipat. Upljavljamo u 12. časova, izmjerena temperatura vazduha od 3 stepena Celzijusa. Vrijeme danas, na sjeveru umjereno do potpuno oblačno, vjetar ponegdje umjeren, na primorju pojačan sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 15 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste vijesti tačno u podne. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Pljevlja. Prijatan dan.